Sreda, 12. marta 2003. osvanula je kao sunčan, gotovo prolećni dan. U Kuli, u centru Radoslav Kostić, jedinice za specijalne operacije Vlade Srbije, stanje je bilo redovno. Ustajanje, kondicione vežbe, obuka po planu i programu. Zapravo, malo je ko znao šta ovi ljudi rade. Mediji su im se ulagivali, političari ih poštovali, vojska i policije im se klanjale, a cela Srbija bojala. Zvali su ih još crvene beretke ili kratko i krvavo prosto, jedinica. Vest da je u 12 sati i 25 minuta snajperskim tipcem pogođen premijer Zoran Đinđić stigla je u Kulu za 20 minuta. Odmah je proglašen karantin. U glavnu bazu počeli su pristizati pripadnici crvenih beretki. Iz komande na Senjaku, ronilačko-diverzantski tim sa reke Save. Specijalne jedinice. Ovdje smo da pokažemo drugi dio komanda obuke pod zapovjedništvom satnika Kljaje, koji je došao sa ronilačkog tečaja iz Mozambika. Ovo će biti jedna jako dobra pokazna vježba. Sa ovom vježbom ćete moći uvijek se dobro tući i možete dobro izbjegavati i davati drugima udar. Zastani se, kreni. Kreni! Bok ili blizu. Gotovo. Članovi odeljenja za zaštitu lica i objekata, logističari iz baze Lipovica, isturena borbena grupa u Vranju. Iste večeri u toku okupljanja jedinica je doživjela kolektivni šok. Iako je tada imao samo 35 godina, Legija je već bio policijski pukovnik u penziji. No za jedinicu on je i dalje bio prvi, pravi i jedini komandant. Mada je u Srbiji proglašeno vanredno stanje, crvene beretke su danima iščekivale bilo kakav zadatak. Nikad ga nisu dobile. Pod optužbom za čitav niz teških krivičnih dela, 22. marta 2002. uhapšen je veći deo komandnog sastava i nekoliko pripadnika jedinice. Sama ova formacija raspuštena je u tišini 3 dana kasnije. Kako se dogodilo da čovek, koga je Đinđić opisao kao jednog od junaka 5. oktobra, bude optužen kao glavni organizator njegovog ubistva? Kako je bilo moguće da je pomoćnik komandanta JSO, potpukovnik Zvezdan Jovanović, optužen da je pritisnuo obarač snajperske puške? Kako to da su najteže političke zločine u Srbiji, ubistva, atentate, otmice, izvršili pripadnici jedinice? Da bi se došlo do bar nekih odgovora, mora se vratiti na sam početak.